Pod sloganom Pređi na sledeći level počele su pripreme za novi filmski front koji promoviše eksperimentalne igrane, animirane i dokumentarne filmove. Prijave pronađite na sajtu filmfront.rs. Ove godine je moguće poslati sve filmove koji su do 30 minuta dužine. Dakle, produžena je dužina trajanja filmova. Oni smo želeli da pređemo na jedan drugi level, da kažemo i da opružimo mogućnost većim brojem ljudi da se priključi, da učestvuje u festivalu. Svoje autorske filmove možete poslati do 2. augusta. Filmski front, festival nezavisnih i malih produkcija, održat će se u Kulturnom centru Novog Sada od 26. do 29. oktobra. Filmski front neguje pre svega neki autorski pristup filmu, znači zanimaju nas pre svega lične teme. Ne toliko filmovi koji su neke kopije ili koji nastoje da liče na nešto što se radi ali, u hollywoodskoj produkciji filmskoj industriji, nego pre svega filmovi koje negde osjetiš kroz film da se tiču samoga autora i vidiš odakle potreba uopšte da se on tom bavi i da se kroz film nešto o tome kaže. Pre svega se vrednuje ideja, a tehničke karakteristike i nivo produkcije nikad nisu bili glavni kriterijumi filmskog fronta. Tvrdi Markovinović, koji je prošle godine pravio selekciju među rekordnih 4000 pristiglih filmova iz celog sveta. Ove godine su nas podržala Republika i Pokrajina i takođe očekujemo da će to negde i druge institucije uvideti značaj u ovom festivalu i poruku koju prenosimo i zašto je bitno da se ovakve stvari podržavaju u našem gradu. Ove godine festivalu Filmski front nije odobren novac iz gradskog budžeta na konkursu iz oblasti kulture. Od prijavljenih 538 projekata, sredstva su odobrena za 81, u visini od oko 100 miliona dinara.